Čestitajući oficirima, ministar Vučević je istakao da je predsjedniku Vučiću predložio unapređenje i postavljanje na dužnosti u Ministarstvu odbrane i Vojsci Srbije za 12 oficira. Prepoznajući rezultate dosadašnjeg rada, predložio sam unapređenje u viši čin za 8 oficira, od toga 5 vanredno unapređenih. Unapređeni oficiri su nesebično, dajući sebe, izvršavali zadatke postavljene pred organizacijske jedinice kojima su rukovodili. Sve svoje znanje i radni potencijal stavili su funkciju Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, i to posebno učešćem u organizaciji i koordinaciji vežbi jedinica Vojske Srbije, planiranjem i izvršavanjem aktivnosti zadataka jedinica na celoj teritoriji Republike Srbije, razvojem i opremanjem Vojske Srbije novim sredstvima naoružanja i vojne opreme, razvojem vojne nauke i naučnih dostignuća, kao jačanjem ugleda vojske u javnosti i promovisanje moralnih vrednosti u celini. Ali dodao bih pre svega što ste bili u odbrani otadžbine uvek i svuda gde je bilo najpotrebnije i najteže. Takvim svojim radom i odnosom prema postavljenim zadacima, svojom savjesnošću i istrajnošću u izvršavanju zadataka, možete biti primer svim pripadnicima Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, posebno mlađim kolegama i budućim naraštajima. Vučević je rekao da je u cilju unapređenja operativnih i funkcionalnih sposobnosti kako Ministarstva odbrane, tako i Vojske Srbije, predložio predsjedniku Republike kao vrhovnom komandantu da se izvrši kadrovska popuna do sada upražnjenih formacijskih mesta postavljanjem na nove dužnosti za 6 oficira. Pročitani ukazi predsjednika Aleksandra Vučića najbolji su dokaz da je vaš rad i zalaganje u dosadašnjem periodu prepoznat kao izuzetno značajan za unapređenje sistema odbrane. Gospodo unapređeni i postavljeni oficiri, verujem da ćete opravdati ukazano poverenje. Želim da sa ponosom nosite svoje nove činove, naše slavne vojske, i da se lanom obavljate svoje dužnosti. Ovo nije kraj, niti kruna vaše zalaganje i borbe za dobrobit naše otadžbine. Ovo mora biti samo početak na novim dužnostima i pre svega sa još većim obavezama. Gospodo generali, ne zaboravite da je hrasto venac koji danas prišivate na svoje polete simbol pobede, snage, zaštite čvrstine, ali i svedočanstvo istine i pravde. Ovo je simbol postojanosti u veri i vrlinama, a naša, vaša vera i vrlina mora biti naša majka Srbija. Njoj podređeni i zakleti moramo biti i ostati svi. Svečanosti su prisustvovali načelnik Generalštaba Vojske Srbije, general Milan Mojsilović, članovi kolegijuma ministra odbrane i načelnika Generalštaba Vojske Srbije.